4994 nova slučaja zaraze koronom u Srbiji. U Šapcu zabeleženo 78 novopozitivnih osoba testiranih u prethodna dva dana. Obeležava se dan prevremeno rođene dece. U svetu se godišnje prevremena rodi oko 15 miliona beba, a u Srbiji više od 4000. U Šabačkom odeljenju regionalne privredne komore predstavljen je javni poziv za učešće u programu promocije preduzetništva i samozapošljavanja. U Šapcu sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite vesti regionalne televizije Šabac, ja sam Đorđe Mijajlović. Prema zvaničnim podacima, u poslednja 24 sata preminule su 24 osobe od posledica koronavirusa u Srbiji, pa je ukupan broj žrtava povećan na 1054, objavilo je Ministarstvo zdravlja na sajtu covid19.rs. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji na koronavirus je testirano 17.645 osoba i registrovana su 4.994 nova slučaja zaraze. Na respiratorima je 179 pacijenata, a ukupno su 4.963 osobe hospitalizovane. 165 pozitivnih uzoraka na COVID-19 potvrđeno je juče na teritoriji Mačvanskog okruga, najviše u Šapcu 78, potom u Loznici 44. Novoobolelih u Bogatiću i Ljuboviji je po 13, Vladimircima i Krupnju po 6, Koceljevi 4 i Malom Zvorniku 1. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje uzeto je 374 PCR uzorka. Ukupan broj aktivno obolelih lica u okrugu trenutno je 1160, od čega je u Šapcu 523. U poslednjih 48 sati u Šapcu je PCR testom testirano 125 osoba, od kojih je 66 dobilo pozitivan rezultat na virus COVID-19. U privatnim laboratorijama brzim antigenskim testom koronavirus je potvrđen kod ukupno 12 osoba. U opštoj bolnici Šabac dva pacijenta se nalaze na respiratoru. Pošto dajemo izveštaje za poslednja dva dana, odnosno za poslednjih 48 sati, izuzetno je visok broj COVID pozitivnih naših sugrađana. Ukupno je 78 COVID pozitivnih i prvi put imamo veći broj antigenskih testiranja, znači 66 je testirano naših sugrađana koji su COVID pozitivni PCR testiranjem i 12 je urađeno antigenski, to su privatne laboratorije i danas je Zavod za javno zdravlje dostavio i našim zdravstvenim ustanovama veći broj antigenskih testova, zato što su brži i brže se dolazi do adekvatnih rezultata. Ono što je dobro od svih tih COVID pozitivnih, mali broj je hospitalizovan, odnosno imali smo poslednjih 24 sata 6 prijema i 4 otpusta, tako da imamo 97 hospitalizovanih naših sugrađana u Šabačkoj bolnici. Njih 6 je sa teškom kliničkom slikom i dvoje od tih 6 je intubirano, nalazi se na respiratoru, ostali nisu na respiratornim jedinicama, ostali pacijenti su sa srednjim teškim kliničkim slikama. Imamo i nova dva učenika u osnovnoj školi, radi se o bratu i sestri koji su u različitim odeljenjima, tako da ovaj tu nemamo problem i imamo dva nova profesora koji su oboleli. Što se tiče zdravstvenih radnika, imamo stabilnu situaciju i 9 zdravstvenih radnika u opštoj bolnici i 11 u domu zdravlja, ali očekujemo da u nekoliko narednih dana veći broj njih izađe iz izolacije. Mi već duži vremenski period smo pojačali mere kako sanitarne inspekcije, tako i komunalne policije i pre svega preko upravitelja zgrada i distribucijom ovih dezinfekcionih sredstava pokušavamo da sve te zajedničke prostore dezinfikujemo preko komunalnih službi ulice grada i intenzivno se bavimo time, tako da se nadam da će to dati zaista rezultat, ali pre svega ozbiljnost i odgovornost naših sugrađana je iznad svega.
U COVID ambulantu u toku jučerašnjeg dana na pregled sa simptomima sumnjivim na koronavirus javilo se 257 osoba i 50 dece. Izmenom zakona o zdravstvenoj zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti stupila je na snagu mera da članovi domaćinstva u kojima živi COVID pozitivan pacijent odlaze u karantin. Izmenom zakona o zdravstvenoj zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti stupila je jedna mera koja će biti od velike koristi našim pacijentima. Dakle, izmena je u smislu da pacijenti koji su članovi domaćinstva u kome se nalazi COVID pozitivan pacijent, dakle njihovi kontakti, oni odlaze u karantin. Sada se to zove karantin, a oboleli član porodice je u kućnoj izolaciji ukoliko se radi o lakšoj kliničkoj slici. Dakle, sada ne moraju da idu kod izabranog lekara da bi dobili potvrdu o privremenoj sprečenosti za rad koja im je potrebna za poslodavca, nego će biti dovoljno rješenje koje dobija od sanitarne inspekcije kada počinje karantin i kada se završava. To će biti sasvim dovoljno, tako da oni ne moraju šetati, naravno, ukoliko za tih 14 dana, koliko traje karantin, se ne razviju neki simptomi sumnjivi na COVID. Ukoliko se razviju, javit će se na pregled u COVID-19 ambulatu. Ukoliko se ne razviju, znači postupaju po tom rešenju od sanitarne inspekcije. Sindikati prosvetnih radnika saopštili su da se podaci koje je premijerka Srbije Ana Brnabić pre dva dana saopštila o broju zaraženih učenika ne poklapaju sa podacima koje oni dobijaju sa terena i istakli da treba obustaviti nastavu kako bi se sačuvalo zdravlje zaposlenih i dece. U saopštenju Sindikata obrazovanja Srbije, Sindikata radnika u prosveti Srbije i Sindikata nezavisnost navodi se da je broj obolelih učenika višestruko veći, s tim što se ne vrši testiranje svih učenika koji imaju simptome, nego se šalju u izolaciju, pa ni taj broj ne ulazi u zvanične izveštaje. Ističe se da je katastrofalan nastup premijerke koja je zaboravila nosioce delatnosti koji rade u obrazovanju i dodaje da je prema podacima sindikata veliki broj inficiranih nastavnika. Ako uzmemo u obzir da u proseku svaka škola ima do 3 inficirana, a imamo 1750 škola, onda je broj zaraženih oko 5000, navodi se u saopštenju sindikata. Celokupna planeta danas obeležava dan prevremeno rođene dece. U svetu se godišnje prevremeno rodi oko 15 miliona beba, a u Srbiji više od 4000, od kojih čak 60% zahteva neki oblik intenzivne nege i lečenja. Prevremeno rođenje u Srbiji vodeći je uzrok smrtnosti dece mlađe od 5 godina. Povodom obeležavanja Svetskog dana prevremeno rođene dece sa gradskog trga, predstavnici grada Šapca danas su pustili ljubičaste balone. U prošloj i ovoj godini u našem gradu više od 100 beba rođeno je prevremena. Njima je neophodna posebna medicinska nega i oprema. Boja svetlosti inkubatora ljubičasta simbol je Svetskog dana prevremeno rođenih beba. Poruka današnjeg dana je da smo svi dužni da obezbedimo podršku i brigu za sve koji na neki način preživljavaju teške trenutke borbe zajedno sa malenim bebama. Svi mi kao društvo dužni smo da im to obezbedimo. Republika Srbija ulaže u zdravstveni sistem, u nabavku opreme, u obuku kadrova, u izgradnju infrastrukture i sve to smo dužni da našim malim divovima obezbedimo u njihovoj borbi. U gradu Šapcu samo, svakoga dana, mi radimo na tome da podignemo svest građana o ovoj važnoj temi, da ukažemo na važnost ove borbe koje vode mališani. U gradu Šapcu u prošloj godini 60 beba rođeno je prevremeno. U 2020. do sada 41. Porodilište opšte bolnice Šabac raspolaže sa 8 inkubatora i u toku ove godine imali smo jednu donaciju koja se odnosila upravo na ovu vrstu medicinske opreme. Grad Šabac nastavit će da ukazuje na važnost ove teme i da pomogne kako u nabavci medicinske opreme, tako i u obuci medicinskih radnika. Fonda B92 ove godine je donirala određeni broj inkubatora Šabačkoj bolnici. Iskoristio bih ovu priliku da pozovem kako udruženja građana, tako i privrednike i ostale društveno odgovorne faktore da pomognu malim divovima u njihovoj borbi. Zbog aktuelne epidemiološke situacije, obeležavanje Svetskog dana prevremeno rođene dece bilo je simbolično, bez okupljanja.
Biblioteka Šabačka kao jedna od najznačajnijih kulturnih ustanova u gradu i danas je pokazala svoju društvenu odgovornost priključujući se akciji obeležavanja Svetskog dana prevremeno rođenih beba. Ljubičasti baloni na simbolu biblioteke Magnoli, na svim odeljenjima sa posebnom pažnjom pouređen kutak uz odabranu literaturu sa posvetom svim malim divovima i njihovoj borbi za život. Biblioteka Šabačka 17. novembra sa sećanjem na sve prevremeno rođene bebe. Jako je važno da skrećemo pažnju na sve probleme koje se tiču porodica, dece, a ovo je jedna svakako tema koja prednjači u svemu tome. Udruženje Mali divovi su pokrenuli čitavu ovu akciju u Srbiji, a naša biblioteka Šabačka se uključuje onako kako mi to inače radimo, pokušavamo da sve sugrađane upoznamo sa ovim problemom i sa teškoćama kojima se suočavaju porodice kada su prevremeno rođene bebe u pitanju, a to je literaturom, i pokušavamo da kroz par naslova otkrijemo šta se to u stvari zove prevremeni porođaj, odnosno da je to svaki porođaj koji je nastao pre navršene 37. nedelje. Ono što je za nas kao ustanovu važno, mi imamo dve koleginice bibliotekarke koje su prošle kroz to iskustvo, Marija Vuković, koja je majka jednih divnih trojki sada, i Ana Rakić-Tadić, koja je majka bliznakinja, i tako da one mogu da posvedoče kroz šta prolazi prvenstveno jedna majka koja je rodila pre vremena. I Magnolija iz grada u ljubičastoj boji. Biblioteka Šabačka danas u znaku te boje koja je simbol prevremeno rođenih beba. U holu imamo jednu lepo osmišljenu vitrinu sa tekstovima i literaturom na ovu temu. Ovde u kutku za knjigoždere u odeljenju za odrasle smo pripremili knjige koje su sa ljubičastim koricama i na taj način našim sugrađanima ponudili raznovrsnu literaturu da uživaju ovim jesenjim danima. Kada neko dođe u biblioteku, vidjet ćete ljubičastim balone, popodne će sijati ljubičastom bojom naša zgrada, i u dečijem odeljenju takođe imamo interesantno osmišljen kutak. Preporuka za čitanje uz današnji dan: knjige poput Rođeni pre vremena, Težim putem do roditeljstva, Put roditeljstva, Od mrvice do zvezda, za podršku malim divovima i njihovim roditeljima. U Šabačkom odeljenju regionalne privredne komore predstavljen je javni poziv za učešće u programu promocije preduzetništva i samozapošljavanja, otvoren 24. oktobra. Program sprovodi Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima u saradnji sa Ministarstvom privrede i Fondacijom za razvoj Republike Srbije uz stručnu podršku Nemačke razvojne banke i Privredne komore Srbije. Novoosnovanim preduzetnicima, poljoprivrednim gazdinstvima, mikro i malim privrednim društvima starosti do 2 godine, kao i svima koji su zainteresovani za otpočinjanje sopstvenog biznisa i razvoj poslovanja, na raspolaganju je novi nacionalni program promocije preduzetništva i samozapošljavanja, zamišljen kao snažan razvojni poticaj privredi Srbije, rekla je Dijana Jeremić, koordinator sektora za industriju. Program obuhvata sve ključne aspekte podrške neophodne za uspeh start-up projekata, petodnevnu obuku za izradu poslovno-investicijonog plana, povoljne bankarske kredite kod komercijalnih banaka partnera u projektu, garanciju za kredite banaka partnera, bespovratna sredstva korisnicima koji uspešno otplate kredit u iznosu do 20% ukupnog investicijonog ulaganja koje se finansira u okviru programa. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava je 360.000 dinara. Povoljni bankarski krediti u maksimalnom iznosu od 3.600.000 dinara dodeljivaće se za finansiranje investicija, nabavku proizvodne opreme, mašina, postrojenja, sadnica, kupovinu ili adaptaciju poslovnog ili proizvodnog prostora, kao i za obrtna sredstva uz povoljne uslove otplate. Informacija o programu, kao i dokumentacija neophodna za učešće u programu, može se preuzeti sa sajtova Ministarstva privrede i Privredne komore Srbije.
Izložba Pismo u saradnji Biblioteke Šabačke i Škole primenjenih umetnosti biće otvoreno sutra u 12 časova u galeriji biblioteke. Ovo je 18. izložba u okviru edicije Kultura ćirilice u današnje vreme. Pisanje pisama je gotovo zaboravljeno, a izložba upravo podsjeća na taj način komunikacije. Izložba će biti otvorena u najužem krugu poštovalaca umetnosti, a sve u cilju zaštite zdravlja i odgovornog ponašanja. Direktan prenos otvaranja izložbe će moći da se prati preko Facebook stranice Biblioteke Šabačke, a svi zainteresovani sugrađani postavku će moći da pogledaju do 16. decembra. U Šapcu sutra pre podne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna do 11 stepeni. Oblačno sa kišom bit će na severu i severozapadu Evrope i na centralnom i istočnom delu Balkanskog poluostrva, dok se na severu Rusije očekuje sneg. U ostalim predelima kontinenta bit će suvo i uglavnom pretežno sunčano. Na Balkanskom poluostrvu oblačno sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Na severu i severozapadu u oblasti Jadrana biće suvo, a tokom dana prestanak padavina i razvedravanje i kao ostalim predelima. Na jugu poluostrva tokom celog dana sunčano. Na severu i zapadu Srbije suvo, u Vojvodini i sa sunčanim intervalima, dok se u ostalim predelima očekuje oblačno sa kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura od 9 na jugu do 13 stepeni na severu Srbije. U Šapcu prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. U četvrtak pretežno sunčano, u petak oblačno i suvo, u subotu umereno oblačno, u nedelju magla. U nastavku još jednom gledamo vesti dana. 4994 nova slučaja zaraze koronom u Srbiji. U Šapcu zabeleženo 78 novopozitivnih osoba testiranih u prethodna dva dana. Obeležava se dan prevremeno rođene dece. U svetu se godišnje prevremena rodi oko 15 miliona beba, a u Srbiji više od 4000. U Šabačkom odeljenju regionalne privredne komore predstavljen je javni poziv za učešće u programu promocije preduzetništva i samozapošljavanja. U Šapcu sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 11 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti regionalne televizije Šabac. Hvala vam na pažnji i vašem ukazanom poverenju. Želimo vam prijatno večer.